Crna Gora ima najveći broj zaraženih u Evropi na 100.000 stanovnika od početka pandemije. Podaci su Evropskih statističkih centara. Više od 2.385 obolelih na 100.000 stanovnika. Zbog toga se uvode pooštrene mere u Budvi, Cetinju, Kolašinu, Ulcinju i na Žabljaku. U poslednja 24 časa broj zaraženih COVID-19 u Hrvatskoj je 819, za razliku od prethodna tri dana kada je ta cifra na dnevnom nivou bila više od 1000. Hrvatska vlada upozorava na opasnost od pucanja zdravstvenog sistema, jer je veliki broj novozaraženih među lekarima i medicinskim osobljem, u staračkim domovima i u školama. U posljednja 24 sata u Bosni i Hercegovini zabeleženo je 556 novozaraženih, a testirano je ukupno 1516 osoba. U Severnoj Makedoniji registrovano je 428 novih slučajeva. Najviše novozaraženih je u Skoplju. U Sloveniji je udeo pozitivnih rezultata u ukupnom broju testiranih prvi put premašio 19%, nakon što je virus potvrđen u 726 slučajeva među 3.765 testiranih. U Mađarskoj je od posljednjeg preseka pozitivno još 1.474 osobe. U Češkoj je registrovano 8.713 novih slučajeva koronavirusa, što je najveći broj zabeležen vikendom u toj zemlji koja trenutno ima najvišu stopu zaražavanja ovim virusom u Evropi. Vlasti najavljuju da će za najmanje dve nedelje vlada odlučiti da li će uvesti potpuni karantin radi suzbijanja epidemije. U Rumuniji je u prethodna 24 sata potvrđeno 3.920 novih slučajeva COVID-19, dok je od posljedica bolesti preminulo još 60 pacijenata. Zbog pogoršanja epidemiološke situacije, švajcarske vlasti uvode strože mere. Zabrana okupljanja za više od 15 ljudi na javnim mestima, nošenje maske je obavezno u svim zatvorenim javnim prostorima, a za zaposlene se preporučuje režim rada od kuće. Jedan par u Milanu kažnjen je sa 400 evra. Oni su se ljubili na ulici prethodno skinuvši maske, čime su prekršili restriktivne mere uvedene u Italiji zbog pandemije koronavirusa. Broj obolelih u svetu premašio je 40 miliona, od čega je preminulih oko 1.115.000 osoba od početka pandemije, dok se oporavilo skoro 30 miliona ljudi.